Ledenu površinu na Spensu popunile su ekipe malih hokejaša koje učestvuju na međunarodnom turniru danas i sutra. Grad Novi Sad, gradska uprava za sport i omladinu na mnogo načina podržava ne samo hokej nego sva sportska udruženja na teritoriji Novog Sada. U ovom slučaju mi obezbeđujemo sve uslove u smislu i leda i hale, termina, ali i sredstava, to jest budžetskih sredstava koje pomažu sportskim udruženjima, u ovom primjeru sportsko udruženje Hokejaško Stars, da održi ovakvu jednu manifestaciju koja se održava evo već 4 godine. Prisutno je više od 200 dece iz Hrvatske, Bugarske, Turske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Ovo je divna prilika da stvorimo mogućnost najmlađim našim sportistima, to jest hokejašima, da imaju jedno iskustvo i međunarodno takmičenje u hokeju gdje učestvuje 4 strane države od Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Bugarske, Turske i naravno sa udruženjima iz Srbije, tako da sigurno će im biti veliko iskustvo, sigurno da će biti jedna lepa priča. Turnir je organizovao hokejaški klub NS Stars pod pokroviteljstvom grada Novog Sada.